Emisija Špica, a kako smo rekli na samom početku, ići ćemo slikom do Saudijske Arabije, gdje nas čeka dr. Adem Zalihić, šef ljekarskog tima za bosansko-hercevačke hadžije ove godine. Gospodin Zalihić, prije svega lijep pozdrav, evo hvala vam što govorite za program Televizija Sarajevo. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Evo, proteklih dana imali smo mnogo informacija koje su dolazile iz Saudijske Arabije. Vi se oglašavate svakog dana kao šef ljekarskog tima, donosite najnovije informacije o stanju bosansko-hercegovačkih hadžija. Šta danas, evo 24. juni, šta možemo reći kakvo je stanje sa bosansko-hercegovačkim hadžijama i koliko je njih zapravo stiglo iz Mekke u Medinu? Pa evo, možemo reći na izvjestan način i ekskluzivno za TV Sa, ja sam danas govorio nekoliko puta da za neke medije da je da su tri naša pre naših hadžija da je hospitalizovan, međutim jedan pacijent hadžija je popravljen njegovo zdravstveno stanje i on je danas otpušten, hvala Bogu, tako da je ostalo još dvoje hadžija u hospitalnim kapacitetima Saudijske Arabije. Naime, jedan pacijent je u Medini, a jedan u Mekki. Sve ostale hadžije su u svojim hotelskim sobama i sve ove medicinske intervencije nužne koje su bile smo mi, bosansko-hercegovački ili ljekarski tim, riješili i realizovali u našoj ambulanti, odnosno u našim ambulantama, obzirom da imamo ambulante sada i u Mekki i u Medini, jer veliki dio hadžija je još uvijek u Mekki. Ali očekujemo evo i večeras prispijeće određeni onog broja. Više od polovine je već stiglo ovdje u Medinu, tako da do 26. očekujemo da sve hadžije budu ovdje u Medini. Evo, ako napravimo retrospektivu na cijeli put, evo, od kada ste otišli u Saudijsku Arabiju, evo, bili ste u Mekki, sada ste u Medini, neki su i dalje u Mekki, kako je sve izgledalo s ove zdravstvene stanje, kako su se osjećale hadžije iz Bosne i Hercegovine, znamo da je veoma težak i naporan to put. Evo, ja ću jedino na način kazati iz nekog svog iskustva, obzirom da sam više puta dolazio, zaista je ove godine izuzetno bilo toplo i vruće vrijeme, bilo teški uslovi za fizičke napore kojima su ljudi prinuđeni da budu podvrgnuti. Međutim, evo, hvala Bogu, možemo reći da su sve hadžije obavile ono zbog čega su stvari krenuli, što je jako važno. Sve su, kažem, evo, kada je upitan taj zdravstveni bilten, uspjeli i uz našu pomoć obaviti to. Šta očekivati u ovom nekom narednom periodu, nadam se da će biti do kraja sve u redu. Mi imamo nekih još možda, u stvari već sutra pojedine hadžije, već prva grupa koja je došla 6. juna u Mekku, a stigla 25. u Medinu. Sutra se već vraćaju u Bosnu i Hercegovinu, to jest let iz Medine ide direktno za Sarajevo i do kraja boravka, znači neki koji će 26. krenuti ovamo u Medinu iz Mekke, 1. jula će krenuti zadnja grupa za Sarajevo. Ono što je jako važno, da su sve hadžije, opet naglašavam, u svojim sobama, hotelskim, bez nekih većih zdravstvenih poremećaja, riješeno sve u našim ambulantama, tako da bez nekih većih incidenata očekujemo da će svi biti bezbjedno prevezeni do Bosne i Hercegovine i Sarajeva u zakazanim terminima. Drago nam da čujemo takve informacije. I sami ste rekli da su bile nezapamćene vrućine. Imali smo priliku da vidimo preko 50 stepena Celzijusovih je bila temperatura. Kako su hadžije to podnosile? Vidjeli smo da je veliki broj hadžija preminuo, ali imali smo tamo informacije da smo vidjeli da su to hadžije koje nisu po zvaničnom protokolu stigle da obave ovu vjersku dužnost. Pa, govori se svake godine o tim nekim, hajde da tako nazovemo ih, ilegalcima. Ja zaista nemam To je s naše strane apsolutno, odnosno bosansko-hercegovačke strane, apsolutno nemoguće. Bosansko-hercegovačke hadžije su sve uredno evidentirane na samom, odnosno prije samog polaska iz Bosne i Hercegovine. Mi nismo imali, hvala Bogu, tih problema i nismo imali problema u smislu nekih težih zdravstvenih poremećaja, obzirom na ove velike visoke temperature. Nadamo se da je tome doprinijelo i ovaj neki preventivni angažman nas medicinara, gdje smo objasnili hadžijama u detalje šta ih očekuje i kako mogu prevenirati neke stvari
kada je u pitanju visoka temperatura zraka i suh zrak u stvari koji vlada tu, koji je okidač za mnoge kardiovaskularne, ali i respiratorne smetnje. Uspjeli smo, nadam se, u mnogome pridonijeti da zdravstveno stanje naših hadžija bude tako da mogu da obave ovaj vjerski obred. Upravo to htio sam da vas pitam, koliko je zapravo važno da postoji ljekarski i medicinski tim na ovakvom hodočašću? Pa vidite, ja kao profesionalac, ljekar, mogu reći da je nužno i neophodno, pogotovo što u prosjeku u bosansko-hercegovačke hadžije u starijoj nekoj dobi obavljaju, mada imamo jel, u posljednje vrijeme i mlađih ljudi, međutim, uglavnom imamo svake godine, mislim, negdje oko 40% starije populacije, to jest populacije iznad 65 godina, i to svakako zahtjeva, nužno je da to bude ljekarski tim adekvatan sa adekvatnim lijekovima i opremom koji može popratiti. Ono što je specifično, što sam ja nekoliko puta naglašavao i što smo mi tokom, evo da tako kažem, višegodišnjih dolazaka ovamo uspostavili, jeste da medicinske ekipe u stvari tokom svih obreda i boravka na Refatu i odlazaka na Muzdelifu i Minu, to su neka uzvišenja pored Meke, u tom kontinuitetu medicinske ekipe prate naše bosansko-hercegovačke hadžije i spremni su na licu mjesta da interveniraju. Mislim da je to jako važno i neophodno, bez toga mislim da bi puno teže se obavljali ovi obredi. Evo, čuli smo od vas, sutra će prva grupa hadžija krenuti za Bosnu i Hercegovinu. Imate li informaciju do kada ostaju hadžije u Saudijskoj Arabiji, zapravo kada će zadnja grupa da krene za Bosnu i Hercegovinu? Pa evo, ja sam naglasio, znači sutra navečer je nekad po ovom vremenu, znači to je u stvari po bosansko-hercegovačkom vremenu negdje oko 7 sati, 7 i 10, predviđeno je da prvi letovi krenu za Bosnu i Hercegovinu i tamo negdje oko ponoći ili za nešto malo iza ponoći bi trebali biti u Sarajevu. To je plan, jel? I onda svaki naredni dan bit će jutarnji i večernji letovi, dva leta dnevno, od 25. znači svaki dan do 1. jula, kada se očekuje da će zadnje bosansko-hercegovačke hadžije napustiti Saudijsku Arabiju. Gospodine Zalihiću, hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme, što ste javili za televiziju Sarajevo, donijeli sve ove korisne informacije. Nadamo se da neće biti nikakvih problema i do kraja, to jest do 1. jula, kada će i posljednje bosansko-hercegovačke hadžije krenuti put Sarajeva. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Dr. Adem Zalihić, šef ljekarskog tima bosanskih hadžija i hadžinica koji su ove godine bili na hodočašću, javio se uživo iz Medine, donio najnovije informacije o zdravstvenom stanju bosansko-hercegovačkih hadžija. Mi idemo dalje, slijedi Mark.